Evo nas ljudeki. Natak, mi smo se spojili na naše mikrofone i sve što je trebalo. Tako je. E sada, imamo jednu stvar, mislim da nije zatvoreno i da ćemo uspjeti ući, a naravno, ak ne bude, Bože moj, probali smo. Niko nije rekao da nismo probali, probali smo. A mislim da je otvoreno, samo... I ja isto mislim da je. I sad ćemo vam se prebaciti, bit će Gordana u samom kadru, a ja ću biti iza, pa ćemo vidjeti. Sad ću ja prebaciti kameru, evo ga, ide gore. Eto, ja ću vam malo posnimiti gdje smo. Gordana će mi pridržati vrata. Prigodom proslave tisućite godišnjice Hrvatskog kraljevstva. Obnovilo je crkvu Svetog Ksavera i Perivoj pred njom. Društvo Hrvatskog zmaja 1925. godine. To vam piše kao što vidite na prvome ovome podsjetnici, a na drugoj podsjetnici piše, ako uspijem pričekati, da samo se moram malo približiti, uoči tisućite godišnjice, ne mogu čitat, sitno mi je, uglavnom prava izumirati. Evo ja ću pročitat, uoči trećeg tisućeća utemeljena je gospodinova 900 obljetnica za Zagrebačke nadbiskupije, pohoda Ivana Pavla II. Slobodno i Hrvatskoj. I 70. godišnjice Franjevaca, trećoredaca na Ksaveru, zajedno s Božjim narodom obnoviti Franjevačke trećoredci 1996. godine. Kažem, malo se ispričavamo jer je dosta ploča nevidljiva. Evo, probat ću zoomirati da ne mislite da je to tak kak ja pričam. Zajedno s Božjim narodom obnovio je kao što vidite, malo nam je sunce zašlo pa nam je malo nezgodno čitati. Sad će Gordana ići dalje, ali po postajama Križnog puta je to napravljeno tako da svaka postaja jedan dio povijesti Hrvata opisuje. Ajmo. Tako da idemo, evo, od prve postaje. Polako dolazimo u Križni put. Eto. Čekaj, ove žute su postoje, jel' tako? Da. Koliko ih ima? 14? 14. Evo, prve postoje smo. Vi koji imate kod sebe molitvenike možete pratiti kako postoje idu, a ja ću vam čitati što na svakoj postoji piše. Hrvati završavaju osvajanje svoje nove lijepe domovine i pripremaju Sveti krst. I primaju Sveti krst izravno iz Rima u 7. stoljeću. Evo, to piše na prvoj postaji. Eto, da vidite unutra sliku. Naša druga postaja je Gordana. Na postaji samo piše Hrvati odlučnom pobjedom
nad Mlečanima utvrđuju svoje gospodstvo nad Jadranom godine 887. To je redna postaja broj 2. Da. Redna Evo postaja... Evo idemo postaje trećem. Redna postaja broj 3. Naravno, to će nam Gordana opet reći nešto malo o tome. Naravno, pročitat ćemo sa ploče. Na rednoj ploči broj 3 sljedeće piše. Na ploči broj 3 Isus pada prvi put na Božje, na trećoj postaji. Isus pada prvi put pod križem. Hrvati godine 1925. na Duvanjskom polju krune prvoga hrvatskog kralja Tomislava, koji je Hrvatsku ujedinio i obranio od Mađara i Bugara. Evo, kao što vidite, da ti dražene malo to poslikaj. Naravno. Ovo je ovaj donji dio gdje baš gdje sam čitala. Naravno. A kaj se pred svakom postavim, ja znam dok sam išao u... Da, ali inače sad dok se moli križni put, onda da. Ali sad mi idemo ovako... Ja znam, ja moleći, sam... Moleći, da, znam i pjevajući, ja sam, moleći... Ja kad sam, dok je Josip Jakšić bio živ, to mi najbolji svećenik bio. I ja sam na njegovoj križni put najviše volio ići. Da, ali sad idemo ovako idemo, pa onda ono sad nas... I znam da smo se pred svakom postajom klekli. Održavali, klekli, znam. Ali meni to, znaš da, onemogućeno. A, ja sam se noge polomio na tome. Ali ništa. Eto, da. Naša redna postaja je... Četiri. Isus susreće svoju svetu majku. A na samoj postaji kriči Hrvati. Kraljem Petar Svačićem. Svoju slobodu i junački kinu na podnožju Gvozda godine 1997. Eto, to je redna postaja broj 4. Sad idemo u rednu postaju broj 5. Redna postaja broj 5 nalazi se suprotno od nas. Da, ako ja nisam pomiješala šta je na postajama. Tu je Isus pao pod križem. Koliko ne, ja? Ne, Šimon Cirenac pomaže Isusu pod križ. Da. Znači, Hrvati nakon strahovitih bojeva konačno u Velebitskom Podgorju potpuno poraziše Mongole godine 1242. Dobro. Naravno, tu smo vredno na postaji broj 5. Kao što vidite. Redna postaja broj 6. Sljedeće govori što? Evo sad ćemo doći. Goga, aj stani malo. Možeš? Veronika pruža Isusu rukac, šesta postaja. A na postaji piše Hrvati uslijed prevare kralja Sigismunda stradaju na krvavom saboru u Križevcima godine 1397. Uvijek je dobro vidjela ovo. Jesam. Redna postaja broj 7. Sedam, eto, nalazi se. Idemo sad do njem. Na postaje broj 7, Isus drugi put pada pod križ. Tako je. Da sam dobro rekla da nisam pobrkala. A dolje piše, Hrvati ustrajno odbijaju strašne navale Turaka, zato i Papa godine 1519. dade nastav štit i predvjeđe kršćanstva. Ok, redna postaja je sljedeća.
sad idemo prema osnovi postoji polako. Tako je. I tu se pjeva... čekaj, koja se tu pjesma pjeva? Kako plaćeć. E. Znači, pjevamo, ali sad... Momentalno ne pjevamo. Tako je. To je redna postaja. Broj 8, Isus susreće jeruzalemske žene, a na samom tom dole gdje je napisano Hrvati s banom Tomom Bakač, Elvedi, u borbi za krst i slobodu pobjeđuju Turke 22. lipnja 1593. kod Ciska. Eto ga. Redna postaja. Evo idemo polako prema 9. postaji. Redna postaja broj 9, što je rekla Gordana. Isus treći put pada pod križem. Hrvati mnogo trpe od nasilja Habsburga, koji 30. travnja 1671. smaknuše i hrvatskog bana Petra Zrinskoga. Dobro, Gogi. Odlično. Sljedeća postaja je... deseta postaja. Tako je. Hrvati godine 1245. izradiše da se Slavonija pripojila Hrvatskoj, od koje je u 16. stoljeću od koje je u 17. u 16. stoljeću otrgoše Turci. Da je to malo jače pred... Naravno. Ja sam malo počela već. Eto, dragi naši, mi se... Evo sad krećemo prema 11. postaji. Tako je, na 11. postaji. Eto, svi koji to ne znate, to se nalazi Ksaver, se nalazi u Zagrebu, točnije ispod samog Sljemena. Znači, cesta i sama postaja se nalazi prema samom Sljemenu. Prema Gračanima. Ili prema Gračanima, ili što je rekla Gordana, prema Mihaljevcu. Tako je. Prema što do momenta ne vidite u kadru, zato što je malo samo... Evo ga. Eto ga, Gordana je opet u kadru, okrenula nam je leđa. Sad će ona okrenut leđa. Tako je. A na samoj postaji piše, samo da nam dođe snimatelj. Evo ga. Hrvati godine 1835. pod banom Jelačićem prelaze Dravu od Mađara obrane slobodu Hrvatske. Malo snimi, malo mi smeta ova mahovina. Ma da, dosta je ozlijeđen. Malo mi zviše pa snimi jače. Oprostite malo na sjeckanju i zamuckivanju. Vidite i sami o čemu je bio problem. Da, vidi. Ok, iduća postaja je... 12. samo malo da je tamo i je tamo. Ja mislim da ti je ona završna. Eto. Da, tu je 12. postaje tamo križ. Ok, a kaj onda tamo? Isto se ponožu u grob, to je zadnja postaja. Ovo je 13. postaja. Mi smo na 11. bili, ovo je ti 12. Isto se razapinju. Znači, tu vam je, evo, tu sad momentalno ništa ne piše. Tamo ćemo, mislim, pročitati, ali dok budemo tamo nećemo sad ići. Nek dok budemo kod zadnje postaje gdje Isusa polažu u grob. Evo sad idemo prema 13. postaji polako.
sad smo na Kneštoj postaji, gdje se sam skidao iz križa i postavljaju ga u Gospina krilo. A na samom piše, Hrvati 29. listopada 1918. proglašuju Hrvatsku nezavisnom od Austrije i Ugarske, a 1925. slave tisućgodišnjicu kraljevstva Hrvatskoga. I sad idemo, evo ga, još da malo posnimaj. Malo da posnimimo. Mi ćemo... Dragi naši... Evo još sad prelazimo na jedan dio, gdje je kao napravljeno... Eto, mi ćemo kadro. Se trenutno... Evo, mislim da još ima tu nešto za pročitat, pa ću pročitat ako, ako nema dobro. Možeš. Znači, Hrvati 1941. proglasiše Hrvatsku nezavisnom, u krvavom drugom svjetskom ratu izgubiše nezavisnost i od pobjednika bijahu masovno ubijeni i nemilosrdno proganjani. I sad idemo na drugu stranu. Jesi to uspio snimit kako? Jesam. Ovo je postoja gdje postavljaju Isusa u grob. Tako je. I sad smo tu na još jednom dijelu gdje piše ovako. Hrvati 8. listopada 1991. od vodstva Franje Tuđmana proglasiše svoju državu samostalnom i obraniše je čudom Božje dobrote i junaštvom svojih sinova. Evo. Imamo kaj gore, jel to je to? To je to. Dragi naši. Evo ga, to je za sada bilo to. Mi ćemo napraviti vlog do trga ili nebitno centra grada. Napravit ćemo izlazak iz ovog predivnog križnog puta koji se nalazi u Naksaveru u Zagrebu. A mi se vidimo u vlogu. U vlogu, da, tako je. I do vidimo tada, se u sljedećem videu. Tako je. Lajkite.